Organizatori Nišvila će, kažu, narednih godina raditi na tome da ovaj festival postane čuven i van granica Srbije, a naročito će se truditi da privuku goste iz Sofije i Skoplja. Nova strategija razvoja festivala predviđa budžet od 500.000 evra, za razliku od dosadašnjeg koji iznosi od 300.000 do 350.000 evra. To planiraju da ostvare uz pomoć ljubitelja muzike, koji su i ranije želeli da pomognu organizaciju. Članstvo u Nišvil fondaciji bi koštalo 10 evra godišnje. Imaće prilike da dobiju povoljnije karte, da dobiju propagandni materijal, mogućnost slikanja sa izvođačima i druženje sa izvođačima. Dakle, i članovi će puno toga dobiti, a sa druge strane, ukoliko Nišvil okupi negde oko 1000 članova, što je dakle neko očekivanje da ćemo već u prvoj godini uspeti, to će biti značajna finansijska podrška festivalu. Nišvil nema svoje bine ni backstage-eve, kao ni ostalu opremu koju su do sada unajmljivali. Plan je da u narednom periodu ulažu upravo u infrastrukturu. Cilj je naravno napraviti jednu održivost festivala u budućim vremenima sa što manje zavisnosti od ovakvih nepredviđenih situacija kako bi održao ime brenda. Svaki treći posetilac festivala nije Nišlija, a stranci provedu u proseku 3 dana u našem gradu, pokazuju rezultati istraživanja. Na ovaj način u privredu uđe oko 500.000 evra za vreme trajanja festivala. Uprkos tome, neizvesno finansiranje od strane Ministarstva kulture i grada najviše koči razvoj Nišvila. Ipak, festival je finansijski pomogla američka ambasada. I posle, mislim, 6 godina zajedno kao partnera, mi smo odlučili prošle godine da želimo da podržimo Nišvil što se tiče strategije takođe. Kako može biti načina za razvoj festival, mislim za progres u budućnosti, kao organizacija, kao mora biti ključni deo i mislim kultura u Nišu, u Južnoj Srbiji, u celoj Srbiji. Naredne 3 godine, kako najavljuju, olakšaće kupovinu karata za one koji nisu iz Niša. Organizatori Nišvila imaju u planu i da povećaju honorare izvođača kako bi imali kvalitetniji program. Ovogodišnji Nišvil Jazz Festival trajeće od 13. do 16. augusta. Na 10 stage-eva oko 600 izvođača održat će 90 koncerata.